Izdvajati bilo koji momenat sa utakmice u Novom Sadu značilo bi pridavati značaj nečemu što značaja nema za opšti utisak o nemoći Vojvodine i ekipe Hajduk Rodić MB, da barem poprave utisak o igri, ako već ne mogu položaj na tabeli. Golova nije bilo, a nekoliko prilika koje posmatrate, tek za podsjećanje da je ovdje zaista bilo reči o fudbalskoj utakmici. Da li opterećeni imperativom i računicom da poraz vodi u vrlo nezavidnu situaciju borbe za opstanak, tek fudbaleri na obema stranama više su razmišljali o odbrani sopstvenog gola nego li o mogućnostima da savladaju Ćirića na golu Kuljana, odnosno kolegu Todića na novosadskoj strani. Zahvaljujući nekoliko puta uspješnim intervencijama, Ćirić je stekao epitet igrača utakmice. U skladu sa rezultatom 0-0, iz koga god ugla posmatranja utiske sabirali, rezultat je u svakom slučaju identičan.